Upravo zato što u prvom slučaju plinskoj aferi broj 1 ništa konkretno nije bilo, nemamo se čemu nadati, kao što ništa konkretno nije bilo u Croatia osiguranja aferi, jer su hrvatski građani ponovno oštećeni za milijarde. Kao što ništa nije učinjeno u aferi Uljanik. Izuzeti su iz istrage ključni ljudi u plinskoj aferi broj 1. To možete iščitati iz kaznene prijave. Dakle, do sada smo imali priliku vidjeti svaki put kada USKOK ili DORH nastupi, u svrhu je zataškavanja i skrivanja i zaštite lopovluka. Vidjet ćemo kako će postupiti u ovom slučaju. Kao što rekoh, ova kaznena prijava ide DORH-u, ali i na stotine adresa što u Hrvatskoj, što u Europskoj uniji. Gledajte, što se tiče tko treba otići, tko treba podnijeti ostavku, možemo krenuti sa plinskom aferom broj 1. Što je radila SOA? Odgovornost je njihova. Što je radila policija? Odgovornost je njihova. Što je radila porezna uprava? Ajte vi, nemojte platiti porez, drugi dan će vam ili stići ovrha ili blokada ili ćete biti, ne znam na koji način, upozoreni. Što je radila porezna uprava? Vrh porezne uprave. Što su radila ministarstva koja su nadležna za taj sektor? U konačnici, što je radio predsjednik vlade?